Banjalučani čekaju pred gradskom upravom. Neizbježna tema su rezultati lokalnih izbora. Neki od njih nisu zadovoljni. Zato što treba pobijediti ovaj koji grad i Banjaluku uradio. Kako komentarišete izjave Milorada Dodika da će vlada prestati da finansira Banjaluku? Ne znam to. Ne vjerujem to da ne znam. To da će biti ne vjerujem. Bilo je za očekivati. Samo još nešto, kako komentarišete izjavu Milorada Dodika da će zbog ovakvog rezultata prestati da vlada prestati da finansira Banjaluku? Sramno. Puno me nešto i ne zanima i neće nam biti ni bolje ni gore. A recite mi kako komentarišete izjavu Milorada Dodika da će zbog ovakvih rezultata vlada prestati da finansira Banjaluku? A nisam slušala to. Nisam slušala. Slušali su novinari na konferenciji, ali i gledaoci u prenosu uživo. Milorad Dodik je rekao da će pregledati rezultate svakog biračkog mjesta i da tamo gdje je većinu glasova dobio novi gradonačelnik Draško Stanivuković, on treba da ide i rješava probleme. Da vidimo kako će finansirati gradsko grijanje koje smo mi subvencionirali svake godine. A zašto bi onda to Republika radila? Imamo mi druge opštine gdje treba pomoć da se grije. Imamo neke druga mjesta koje moramo. Prekinut ćemo sve investicije sa republičkog nivoa, dok ne vidimo na koji način će se grad dalje politički razvijati i odnositi, ali u svakom slučaju mislim da definitivno hoću da kažem da je ovo velika greška oni koji smatrali da imaju samo svoje pravo i da na ovaj način ja im neću prosto ovo što su radili. Igor Radojičić na liječenju je u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske. Pozitivan je na virus korona i ima upalu pluća. Novom gradonačelniku čestitao je pobjedu na svom Twitter nalogu, a novi gradonačelnik prokomentarisao je Dodikove poruke o zaustavljanju investicija. Meni je žalosno da član predsjedništva Bosne i Hercegovine se toliko petlja u odnose u Banja Luci. On u ovom gradu ni ne živi. Malo vodi računa o laktašima. Neka pusti Banja Luku Banja Lučanima. I neka pusti ljudima koji su već u tom gradskom odboru tako dalje da možda vode autonomnu politiku. Milorad Dodik je i ranije govorio o tome da opštine i gradovi u kojima na lokalnim izborima ne budu pobjedili kandidati SNSD-a neće imati finansijsku podršku vlade Republike Srpske. Mnogi načelnici i gradonačelnici iz opozicionih redova žalili su se upravo zbog toga i govorili da određene projekte ne mogu da završe jer nemaju podršku vlade Republike Srpske. Iz Transparency International Bosne i Hercegovine podsjećaju da je zakonom o budžetskom sistemu definisano kako se raspoređuju sva sredstva iz budžeta Republike Srpske, uključujući i ona za lokalne zajednice. Dodjeljuju se na osnovu broja stanovnika, površine i drugih kriterijuma. Postoje naravno i drugi programi namjenski na osnovu kojih vlada raspoređuje sredstva opštinama kroz programe investiciono-razvojne banke, pa ova sredstva iz Fonda solidarnosti i sl. Gdje su već kriterijumi malo drugačiji i tu se zapravo ostavlja prostor za subjektivnu raspodjelu sredstava. U julu ove izborne godine vlada Republike Srpske donijela je odluku da IRB plasira oko 350.000 evra za razne projekte u 9 opština. U 7 je rukovodstvo iz SNSD-a, a u 2, Bijeljini i Prijedoru, na vlasti su SNSD-ovi koalicioni partneri. Ljiljana Smiljanić, Al Jazeera, Banja Luka.